dragi slušatelji Radio Marije, hvaljen Isus i Marija. Pozdrav svima diljem svijeta koji ste sada zajedno s nama na valima Radio Marije i društvenim mrežama Radio Marije. Uistinu smo radosni i pomalo uzbuđeni što je to i nakon duže vremena uzoriti ovdje s nama Vinko kardinal Puljić, vrhobosanski nadbiskup, što nam je gost u našem programu, a još više što će u ovom svijetom tjednu, velikom tjednu imati trodnevnicu pred uskrsnu našu obnovu. Kao što smo već najavili prvoga dana, večeras, tema njegovih predavanja, nagovora, bit će posvećen Blaženoj Djevici Mariji, obzirom da smo kalendarski u blagdanu blagovijesti. Sutra će tema biti posvećena obitelji, kardinalova poruka hrvatskim obiteljima, a treći dan zajedno sa svećenicima čut ćemo njegovo promišljanje o svećeništvu. Obnova će teći ovako, tako što će kardinal prvi dio izložiti svoj nagovor, svoju poruku pojedinim skupinama, odnosno nama, a u drugom dijelu od 21 sat molit ćemo zajedno s kardinalom Svetu Krunicu. Ovaj prvi dan molit ćemo zajedno s obiteljima iz Livna, studija Radio Marije u Livnu, koji inače redovito svakoga ponedjeljka već dugi niz godina moli Svetu Krunicu iz Livna. Sutra, utorak, u 21 sat, opet zadnji iz studija Radio Marije u Sarajevu, uzoriti moja malenkost, molit ćemo Svetu Krunicu zajedno sa našom dijasporom, hrvatskom dijasporom u Austriji, i posvjetit ćemo svu našu dijasporu Bezgrešnom srcu Marinu. A trećega dana, nakon što budemo čuli nagovor i predavanje o svećeništu, u 21 sat imat ćemo cenakul. Dakle, zajedno sa uzoritim izmolit ćemo Svetu Krunicu poslušati jednu gospodnu poruku vezano za veliki dan ustanovljenja Svete Mise, odnosno svećeništva, a nakon toga će kardinal posvetiti sve svećenike Bezgrešnom srcu Marinu. Evo, dakle, velika milost u ovom velikom tjednu, uistinu neka po zagor Blažene Djevice Marije siđe rosa milosti na sve vas, na sve nas, i po kardinalovim riječima i molitvama i svemu ono što će on s nama kroz svoje iskustvo, razmišljanje i poznavanje podijeliti ovih dana. Uzoriti, hvaljen Isus i Marija, i predajemo riječ vama. Hvaljen Isus i Marija i vama ovdje u studiju, kao i svim slušateljima Radio Marije Bosne i Hercegovine, kao i oni koji nas preko elektronskih medija prate i vizuelno. Prvo, prije nekoliko dana pater Mato zamolio me da preuzmem trodnevnu duhovnu obnovu preko Radio Valeova, Radio Marije Bosne i Hercegovine. U prvi mah sam bio malo u dvojbi kako će me zdravlje nositi. Ipak sam rado prihvatio da na neki način sudjelujem u ovoj duhovnoj obnovi svih koji prate Radio Mariju Bosne i Hercegovine. Zato želim na svoj način sve vas pozvati da probamo zajednički i moliti i razmišljati o najavljenoj temi, da se Bog poslužio Marijom da bude jedan od nas utjelovljeni Bog. Prvo, moramo razumjeti da je teško razumjeti taj čin kojeg je Bog napravio. Ovdje ću se malo ispovjediti. Kad sam bio u Nazaretu i tamo su me odveli u onu malu kućicu gdje se to navještenje dogodilo. Jer danas upravo kalendarski slavimo navještenje gospodina Isusa Krista. Međutim, kako je sveti tjedan liturgijski ne dozvoljava nijedno drugo slavlje, zato crkva prebačuje liturgijsko slavlje na ponedjeljak iza Bijele nedjelje. Ali ipak ćemo uzeti na ovaj dan, kada je 9 mjeseci od pred Isusovo rođenje i dan navještenja. Zato o tome danas želimo razmišljati. Kada sam bio u toj špilji, odnosno to je kuća Marijina navještenja, nije me sram reći da su me suze potekle.
Vi ćete pitati zašto? Potreslo me to. To mjesto upravo navještenja je zapravo najveće čudo na ovoj zemlji. Ja sam tada bio potrešen samim tim događajem. Počeo sam shvaćati taj svemogući Bog koji je sve stvorio, sve upravlja. On počinje izvršavati svoje obećanje koje je dao u raju zemaljskom kada je istjerao ljude odnosno kad su ljudi izgubili raj svojim grijehom. Ma nije samo da su oni izgubili, nego taj grijeh prešao je na nas sve ljude i mi taj grijeh zovemo istočni grijeh i svi se rađamo u tome grijehu. I u tom trenutku sam razmišljao kako je velika Božja ljubav. Nije mi jasno bilo kako će to Bog učiniti da ostaje svemogući Bog, a postaje jedan od nas. I to po jednom ljudskom biću. Tada sam počeo razmišljati kako je Bog to ljudsko biće, Mariju, pripravljao kao dostojnu upravo službenicu koja će biti nositeljica utjelovljenoga Boga. I tada sam upravo razmišljao o tome događaju utjelovljenja. Čudo je i Bogu, jer Bog u trojedini odjedan put izma ljudsko tijelo. Isus Hrist uzima ljudsko tijelo. Tako da sad to tijelo postaje sastavni dio presvetog trojstva. Ali isto tako, to presveto trojstvo postaje po Sinu Božjemu sastavni dio ljudskog čovječanstva. I zato sam bio potrešen. Ali još više me potreslo Marija koja je tu u toj kućici prihvatila Boga izgovarajući evo službenice Gospodnje. Mi to tako lako izgovorimo. Ali to što ona izgovorila, ja se divim, odakle njoj ta vjera, to pouzdanje u Boga, da prihvati to što Bog joj govori. Ma niko je nije imao poučiti. Nije ona imala ni svećenika, ni papu, pa ni roditelji nisu znali o čemu se radi. Ona je zapravo u tom trenutku imala povjerenja u Boga. E tu je naša velika problematika. Jer mi nemamo povjerenja u Boga. Mi vjerujemo u Boga, a ne vjerujemo Bogu. E tu je Marija velika, jer je Bogu povjerovala. Progledala je izgovarajući evo službenice Gospodnje. I zato mi Mariju posebno častimo i smatramo je velikom, jer je ona bezgriješna. Nju je sveta Ana pod svojim srcem začela bez grijeha. Bog je osačuvao od tog istočnog grijeha u kojem se mi svi rađamo. I mi svi kažemo da je velika pod tome bezgriješnom začeću. Ali ja ću sada ljudski razmišljati. Ako je đavao toliko bio drzak pa je napastovao samog Sina Božjega, uvjeren sam da nije on ostavio Mariju da je ne izvrgava napasti. Jer ako je on Sina Božjega napastovao, sigurno mu je zasmetalo ta veličina Marijina da je ona bezgriješno začeće. I vjerojatno je ona velika ne po tome što je začeta bez grijeha, nego što je ostala bez grijeha. Cijeli život je ostala bez grijeha, upravo Bog ju je pratio u njezinom životu da se zna boriti. Malo teško je to i razumjeti, da je ona, kako drugi Vatikanski sabor kaže, rasla i u vjeri. Nije njoj bilo jasno tam trenutku kad ju je anđeo pozdravio što će biti, ali je prihvatila Božju
I upravo je to bila snaga borbe protiv zloga u njezinom životu. Sigurno je nije ostavio na miru. I te kako je Marino bezgrešno začeće smetalo, jer đavolu je stalo da zavede, kao što je zaveo prve ljude, htio je i cijelo čovječanstvo zavesti i dalje. Zato mu je zasmetalo to divno stvorenje koje je Bog pripravio da mu bude majka. I da vam otkrijem i tu tajnu, nakon tog razmišljanja u toj nazaretskoj kućici gdje se dogodilo začeće, utjelovljenje, moje razmišljanje kao vjernika o tom tajstvu, tad sam shvatio da to moja pamet ne može obuhvatiti. Tad sam shvatio, to samo mogu u vjeri klanjati se. Tada jedan fratar koji tamo bdije, inače je Hrvat, primijetio tu moju potrešenost i onda je taj jedan kamen koji se iz te kućice odvalio, poklonio mi da ga ponesem iz svete zemlje i ja sam taj kamen stavio u svetište Konđelske Gospe u Komušini i on se nalazi u crkvi da podsjeća upravo vezu naše Konđelske Gospe i Nazaretske Gospe, jer smo tamo u Pazaru, upravo u Nazaretu, postavili lik Gospe Konđelske. I zato bio sam vrlo dirnut tom gestom fratra koji mi je darovao taj kamen da ga ponesem kao relikviju iz te svete zemlje, iz te kućice otjelovljenja Sina Božjega. Zato na poseban način ovdje želim nama pojasniti ljepotu i veličinu bezgriješne. Nije samo bezgriješna jer je Bog sačuvao od istočnog grijeha, nego je bezgriješna jer je cijeli život ostala bez grijeha. Živjela je ono što je anđeo rekao, milosti puna. I upravo je to na svoj način bila veličina njezina. Zato na poseban način ovdje želim pojasniti, osim što je ona velika, zato što je bezgriješna. Ona je velika jer je majka Božja. Upravo po utjelovljenju postaje majka Sina Božjega. I kad joj je anđeo navjestio da će biti majka, prepala se i pitala se kako će to biti. Međutim, kad je anđeo objasnio kako će to biti, da će začeti po Duhu Svetom, ma tako je ponizno odgovara, evo službenice Gospodnje. Ali ta izraz, evo službenice Gospodnje, nije bio samo u toj nazaretskoj kućici. Taj stav životni Marijin bio je zapravo cijeli život njezin, evo službenice Gospodnje. Ona je od tada neodvojiva od Isusa. Ja rado volim upravo pomoći ljudima kada mole radosna tajstva, pa spominju drugo otajstvo koga si djevice Elizabeti u pohode nosila. Meni često puta dođe po ljudsku, Bože, šta si ti, Marija, pričala putem sa Isusom koje si nosila pod svojim srcem. Veliki je to put od Nazareta do Enkarina. Veliki je to put, ne znam točno sad, preko 100 km i trebala je putovati. Se pitam, a vjerujem da ste i vi isto doživjeli, dođemo pred Isusa pa se pitamo šta ćemo kazati. I onda sjećam se jednog razmatranja gdje Isus kaže, a šta, tako ti je dosadno sa mnom, a volio bi s tobom popričati. Onda meni upravo dođe to otajstvo Marijinog pohođenja, gdje ona neodvojive od Isusa putuje prema Enkarinu noseći Isusa pod svojim srcem. Evo, ne znam da li vam je palo na pamet kad se pričestite. Evo, tu ulogu Marijinu imamo.
nosimo Isusa u svome srcu. Šta mu kažemo? Šta čujemo od Isusa? Često puta smo toliko zatrpani ovom zemaljštinom. Nedostaje nam ta Marijina poniznost, ta Marijina povezanost s Isusom, gdje ona kao majka Božja Isusa doživljava tako bliskog, tako životnog, da mu itekako sve povjerova i sve mu predaje. Zato ne samo da mi molimo Mariju, to je normalno, nego je učimo od nje. Učimo kako biti poslušan u vjeri, kako istinski imati povjerenja u Boga, kako učiti s Bogom razgovarati, kako na neki način Bogu se povjeriti, upravo kao što je Marija u tome svome putovanju Elizabeti. I zato je i uskliknula Elizabeta kad je ugledala: blago tebi što si povjerovala. E upravo je tu blažena Marija, jer je povjerovala. I mi često puta ne doživljavamo unutarnji mir, unutarnje raspoloženje, blaženstvo, jer nismo povjerovali poput Marije. Zato ne samo da Mariju molimo, nego od nje se ugledajmo kako istinski biti s Isusom, kako se s njim družiti, kako s njim razgovarati, kako da nam ne bude dosadno u njegove blizini. Zato upravo Marijina veličina jeste jer je majka Isusova, a moramo priznati da ta njezina veličina jeste upravo jer je poslušna u vjeri. Velika jer je beskrisna, velika jer je Bogom majka, a najveća je jer vjeruje. Što Elizabeta reče: blago tebi što si povjerovala. Vi se svi dobro sjećate iz Evanđelja one zgode kad je Marija došla i učenicim rekoše: evo tvoje majke. A Isus okruži pogledom, a pita: a koja je moja majka? Onaj koji sluša riječ Božju i vrši. Time je zapravo Bog, time je Isus htio dati do znanja da je ona najveća po tome što je Božju riječ poslušala i vršila. I upravo je proglasio sve one koji su tako bliski njemu da doživljavaju Isusa upravo kroz to rodbinsku blizinu, družeći se s Isusom. I upravo bih htio nama dati do znanja da nam valja učiti se biti poslušan u vjeri. Ako je drugi Vatikanski sabor Mariju proglasio da je rasla u vjeri, nije njoj bilo sve jasno što to Bog s njom planira, ali je bilo sigurno jasno da ima povjerenje u Boga. Evo tu je zapravo i Božja veličina, da on, Bog stvoritelj, želi surađivati sa svojim stvorenjem, ne samo sa bezgriješnom, nego to suradnju s čovjekom, to je objavio još u raju zemaljskom kad je stvorio prve ljude, Adama i Evu, kad je prvim ljudima dao prvu zapovjed da se rađaju. I upravo ta zapovjed je nešto što je božansko. I ta zapovjed, nažalost, ljudi zaboravaju da ustanova braka, ustanova ženitbe, božanska ustanova. A Isus je diže na sakramenat, to znači sredstvo milosti, da oni koji polože svoju riječ pred Bogom i crkvom, time zapravo postaju dionici upravo ostvarenja milosti Božje. I zato na svoj način moramo se boriti u ovom vremenu koje ruši to dostojanstvo svetosti braka, da ga ponovo vratimo, jer time zapravo
prihvaćamo povjerenje Božje. Jasno da je tu veličina da Bog gleda na čovjeka i da Bog želi s čovjekom surađivati. A ovdje postavljam pitanje, koliko smo mi svjesni kao Božja stvorenja da Bog s nama želi surađivati. To je Marija prihvatila i ona je surađivala i zato je poslušna u vjeri. Najveća jer vjeruje. A nama? Zašto je kriza nastala? Jer ne vjerujemo. Imamo mi svijest da Bog postoji, ali na njegovu riječ nismo povjerovali. Nismo poslušni njegove riječi. I zato je ovo korizmeno vrijeme, divna vrijeme izazova da shvaćamo da riječ Božja treba naći mjesta u našem srcu i u našem životu. Da to na posljednji način, ako ovo večera zovemo duhovna obnova, upravo po Mariji, želimo učiti od nje kako istinski biti poslušnoj vjeri, kako istinski Božju čuti, kako istinski Božju prihvatiti, kako istinski Božju živjeti. Eto, na neki način da i mi slijedimo Marijinu poslušnost u vjeri i da zapravo u tome gledamo veličinu jednoga povjerenja Božjega. Jasno, ovdje bi se dalo govoriti ne samo o povjerenju koje je Bog upravo povjerio i prvim ljudima, a kasnije Mariji, nego nama danas u ovim vremenima koji često puta kukamo o kakva su teška vremena, a zapravo ne shvaćamo da ta vremena jesu zapravo Božje povjerenje, da mi u tom vremenima pokažemo svoju poslušnost Bogu i Božje riječi. Zato bih htio posebno svojima roditeljima u neki način prisvijestiti, o čemu ćemo možda sutra više razmišljati, kako istinski opravdati to Božje povjerenje. Ali i preksutra ćemo govoriti nama svećenicima kako da i mi opravdamo to Božje povjerenje, jer nam je Bog povjerio najveće svetine na zemlji. Zato na posao način želim da ova korizma bude istinski obnova, da obnovimo svoju vjeru, da je svjedočimo, da je živimo, da na neki način osjetimo to što je Elizabeta rekla Mariji, blago tebi jer si povjerovala. Evo da i mi osjetimo to blagost u duši kad povjerujemo, kad Božju prihvatimo, kad Božju slijedimo. Ovdje bih htio još o Mariji spomenuti da je ona nama na poseban način uzor. Posebno to želim. To, evo, možda bi najbolje bilo da prije što pređem na sljedeću točku, da saslušamo jednu pjesmu. Thank you.
Evo, draga braćo i sestre, nastavljamo naše razmišljanje. Posebno ću vam priznati zašto sam uzeo baš ovaj dio razmišljanja s temom da je na nebo uznesena dušom i tijelom. Mi živimo u vremenu ovog čudnoga relativizma, sekularizma, hedonizma i da dalje ne nabrajam čega. Čovjek je izgubio pogled prema vječnosti, prema nebu. Previše se posebno prionio za ove zemaljske vrednote. To je Bog nama povjerio da se s time služimo, ali nažalost mi smo postali robovi toga. I zato razne ideologije i medijska sredstva i politika često puta tako se nameće da nam zasjeni pogled u vječnosti. I ako išta vrijedno proživljavati kroz korizmu, jeste da u Kristovom uskrsnuću gledamo i svoje uskrsnuće, da vjerujemo u život vječni. Često puta tako se bojimo smrti, tako se bojim kraj znači života. Međutim, razumljivo je, to je po ljudski, ali ako postoji snaga vjere, to nas može i takako ojačati da budemo hrabri nositi se sa tim izazovima. Na poseban način ovdje želim upravo razmatrati da je Marija, koja je slijedila Isusa na cijelom životnom putu, upravo izvršila ono što je rekla u Nazaretskom domu: neka mi bude po tvojoj riječi. I bila je i u onom trenutku kada je morala s Isusom bježati iz Betlehema u Egipat. Ma i tome trenutku je baš hrabro bilo njezin čin da kaže bez prigovora, bez mrmljanja, ko što bi mi redovno radili, upravo neka mi bude. Prihvaća Isusa, uzima i bježi u Egipat. Vraća se iz Egipata u Nazaret. Isto tako, na svoj način, da ne nabrajam sve detalje iz toga djetinjstva Isusova, još vam smijem reći i ovo, da kad sam razmišljao o trećem tajstvu, da je, evo, djevica rodila, ja sam se divio Marijinoj vjeri. Pred sobom ima malo dijete koje plače. Ona ga povija. Kako vjerovati da je to Sin Boži? Ja moram priznati da tu stojim pred jednom dubokom tajnom vjere. I ona to izgovara, evo, službenice Gospodnje. Ona ne propituje zašto, kako, nego evo. Evo, često puta je to jedan veliki problem naše vjere. Što često puta okrenemo kukati, prigovarati, nismo zadovoljni. Međutim, nedostaje nam to Marijino povjerenje u Boga. Evo, službenice Gospodnje. A Isus nam je tu Mariju predao, jer njezin evo me posebno se dogodio na križnom putu. Svaka majka to dobro zna što to znači susresti sina onako izmrcvarena, a ništa ne može. Bili su to bolni susreti očima, ništa ne govore, sve govore. Isus i ona gledaju se. Isus na svoj način je zahvalan što ga Marija nije ostavila samoga na tom križnom putu. Prati ga. I zato će Isus s križa nama koji slijedimo Isusa s križa dati preko Ivana: evo ti majke. Nije to nekakva idilična priča, to je tu temeljna dogma, odnosno riječ Božja, gdje on sa križa daje svoju nama majku za majku. I mi kad štujemo Mariju, mi štujemo onu koja nam je Isus darovao za majku.
I od nje učimo kako izgovarati taj evo me, kako istinski postojan biti pod križem, kako istinski slijediti Isusa u svim prilikama i neprilikama. Ovo spominjem radi toga da bi bolje shvatili što to znači u ovom vremenu sekularizma ne dati se otrgnuti od pogleda prema vječnosti. Kako je tež, nažalost, ta zaraza ušla je u sve pore, pa čak i u crkvu. Taj populizam zahvatio je mnoge i više nije ono što Isus kaže. Evo, vi ste sami svjedoci kad razgovarate u društvu da ljudi znaju reći e tako kaže televizija, tako pišu novine, tako kažu novinari. Ma pitam te šta Isus kaže u evanđelju. To je ono ne, prema čemu se treba ravnati uz dužno poštovanje svim medijskim sredstvima. Oni bi trebala služiti istini, služiti dobroti, služiti pravdi, služiti poštenju. I ako to nisu, onda nisu dostojni tog imena. Zato želim da znademo u toj situaciji istinski prepoznati svoje mjesto, da znademo se s tim sredstvima služiti, a ne dozvoliti da nam pamet peru, da mi jednostavno kažemo tako kažu sredstva priopćavanja. Prije, ja ću malo i pučki ovdje reći, kad kupujete pojedini lijek u apoteci koji je tekućina, onda tamo na maloj flašici piše prije upotrebe promućkaj. Tako bi ja rekao, prije nego to usvojimo, promućkajmo svojom glavom, svojom savješću, da vidimo što je istina, što je pravda, što je pravedno, što je poštenje. Zato želimo upravo vjerujući Marijino uznesenje u nebo i sami sačuvati svoj pogled na nebu. Ona je jamstvo onoga čemu se mi nadamo. Upravo kako ćemo i mi postići vječnost. To nam treba hrabriti dok prolazimo ovu svoju smrtnost, ovu svoju klonulost. Često puta lako je kad si zdrav, ali kad te zgrabi bolest, pa poteškoća ili neimaština ili pojedne tjeskobe, kako u tim stvarima dozvoliti da Božja probre tu našu tamu. Zato želim na neki način upravo razmišljajući o Mariji i upravo o njezinoj veličini, ne samo kao bezgrišna, ne samo kao majka Božja, ne samo kao poslušna, nego ona koja prva od ljudskih bića uzišla tamo gdje se mi nadamo dospjeti. Kako bi mi volili za života znati kako je to tamo. Sveto pismo nam je reklo, niti oko može vidjeti, niti uho čuti, niti ljudsko srce iskusiti ono što je Bog pripravio onima koji ljube. Dakle, mi koliko god bi želili to iskusiti, ne možemo iskusiti. Zašto? Zato što ne možemo od tajstva Božje upravo staviti u svoju malu ljudsku dušu, ljudsko tijelo. Ako anegdota priča kako je sveti Augustin hodeći uz obalu mora razmišljao o presvetom trojstvu. I to je tajna nad tajnama. A sveti Augustin je posebno velikan duha i on tako umuje u svojoj glavi i nađe jednog dječaka gdje kopa rupu u pjesku. Pa ga pita, mali, šta to radiš? Kaže, kopam rupu da prelijem more u to rupu. Sveti Augustin kaže, pa nećeš to moći nikada. Prije ću ja ovo napraviti, nek ti shvatiš presveto trojstvo. Dakle, često puta mi moramo Bog tajne prihvatiti, tajnama Božim klanjati se, ali to ne ruši naše ljudsko dostojanstvo i našu pamet, nego nam čini upravo ono što jesmo, djeca Božja.
I zato je ovdje, kad razmišljamo u vječnosti, moramo shvatiti da smo djeca Božja, da je Marija prva ušla gore i da i nas gore čeka to tajna vječnog života. Blago tebi, Marija, što si povjerovala. Blago i nama, ako povjerujemo u tu vječnost koju nam je Isus svojom smrću i uskrsnućem darovao. I zato slaviti Uskrs, a ne usvojiti taj divni dar da ovom zemljom putujemo prema vječnosti. Onda je pitanje kakav je ta Uskrs. Uskrs koji jamči nama ono što je Marija postigla, da ćemo i mi jednog dana i dušom i tijelom biti u nebu. Zato živimo, zato križ nosimo, zato praštamo, zato ponizno kajemo se kako bi jednog dana mogli postići upravo tu vječnu sreću. Često puta mi u ovoj zemaljštini zasjenjeni smo ovom zemljom. I to je jedan veliki problem vrednotama ove zemlje. To je Bog nama sve dao da se s tim služimo, ali to nam treba pomoći da postignemo pravi cilj. Mi smo kao djeca na prvim vjernaučnim satima učili, tad nije bio vjernauk ovog tipa, nego malo drugčije. Zašto smo na ovom svijetu? Da Boga spoznamo, Boga ljubimo i tako u nebo dođemo. Evo, često puta Boga spoznati ne možemo svojom pameću, nego darom vjere, on nam se objavio. Boga ljubiti, to možemo darom njegove milosti i upravo nam je dao zapovjed, dvije najveće zapovjedi. Ljubi Boga iznad svega i bližnjega svoga kao samog sebe. Zato često puta spominjem jedno iskustvo koje sam na župi doživio kad sam djecu na vjernauku pitao: šta mislite djeco, koja je najvažnija lekcija u životu? Tad sam se iznenadio kako mi je odgovorila jedna djevojčica. Kaže, najvažnija lekcija u životu jeste ljubiti. Ko ne zna ljubiti, taj ne zna živjeti. Zato sam često puta govorio svima onima koji proživljavaju napuštenost ili zaboravljenost, da upravo shvate da imamo majku. Nikad nismo napušteni. Ili ako nam je majka umrla, nismo sami. Tada imamo dvije majke. I pokojnu i onu koju nam je Isus križa dao za majku. Zato nam je važno dok ovom zemljom putujemo istinski se njoj povjerovati, njoj predati, njoj se moliti. I to ne radimo nekom idiličnom pobožnošću, nego vršeći Isusovu zapovjed s križa. Kad ništa nije imao, kad ništa nije mogao, najveći nam je dar darovao. S križa nam je dao svoju majku. I upravo ako imalo držimo do Isusa, valja držati do njegovog dara koji nam je s križa darovao za majku. Moramo je dakle prihvatiti u svome životu, kako istinski ostvariti svoj život upravo kroz tu ljubav. Ljubi Boga iznad svega, a bližnjega kao samog sebe. Eto, neka nam Bog pomogne da doživimo svoje obraćenje i da na neki način istinski ova korizma bude naš rast vjere, upravo po Marijinom primjeru, da i mi budemo poslušni u vjeri, da inače poput Marije možemo izgovarati: evo me Gospodine, u svakdanjem životu. A sada na svoj način želim vam svima da ova korizma bude istinski obnova srca, obnova pameti, obnova vjere. Amen. Thank you.
kako hrabra si, koliko veliko je srce tvoje, primi danas maleno moje. Mario, majko, evo ti sina, ponesi mi srce do svojih visina, svoji mi plaštom obriši suze, neka radost u sve nas uđe. Mario, majko, evo ti sina, ponesi mi srce do svojih visina, svojim mi plaštom obriši suze, neka radost u sve nas uđe. Dragi slušatelji, nakon prvoga nagovora, ovoga prvoga dana naše preduskrsne obnove, Uzoriti je s nama podijelio ono što je sam proživio i od svoga hodočašća i svoga iskustva i svoje teologije i svoje vjere, približio nam otajstvo utjelovljenja,
Božjega pohoda, Božjega silaska među nas, samu blaženu Djevicu Mariju, ali ono što milost Božja radi među nama, običnim ljudima, od malih do velikih. Dakle, Duh Sveti nikada ne miruje, uvijek nas potiče, uvijek nas prosvjetljava, pa i nek nas i ove riječi koje smo malo prije čuli otvaraju za otajstvo koje slavimo i kojim idemo u susret. Nakon ovoga prvoga dijela ostaćemo evo malu glazbenu pauzu. U 9 sati ćemo moliti Svetu Krunicu. Molit ćemo je iz našega sarajskog studija, uzoriti i moja malenkost, dakle Pater Mato, a drugi naši su molitelji bit će zajednica Rastimo u Gospodinu u Livnu. To su naše obitelji, naši volonteri, naši suradnici koji već duže vrijeme prije svakoga četvrtka, a od nedavna svakoga ponedjeljka moli Krunicu Duhu Svetom. Večeras ćemo moliti, obzirom da smo u velikom tjednu, žalosna otajstva Gospodine Krunice. Molit ćemo ih ovako, tako što ćemo uzoriti i ja najprije izmoliti vjerovanje, prve tri zdra Marije, mi ćemo predmoliti, zajednica iz Livna će odgovarati, onda ćemo na izmjenice moliti desetice. Nakon molite Svete Krunice, naši suradnici iz Livna izmolit će oni molite koje oni redovito moli nakon molite Svete Krunice, molitvu Svetu Mihajlu Arkanđelu, spomeni se, jedna njihova vlastita molitva, a nakon toga će uzoriti, obnoviti, učiniti zapravo posvetu bezgrešnom srcu Marinu naših obitelji. Evo, dakle, budite i dalje s nama, Krunicu možete pratiti putem Valova Radio Marije, putem Facebook stranice Radio Marije i YouTube kanala Radio Marije. Izlazi, auxilio, moje srce sada.
Teško imam ju, svoju milu Mariju, da u dobro vjerujem, Mariji zahvaljujem. Samo je jedna Marija, samo je jedna i to se zna. U srcu mom i srcu tvom, u srcu njenom naš jedo. Samo je jedna Marija, samo je jedna i to se zna. Ne trebam nikog osim nje, kad imam ju, ja imam sve. Kad je teško imam ju, svoju milu Mariju, da u dobro vjerujem, Mariji zahvaljujem. Kad je teško imam ju, svoju milu Mariju, da u dobro vjerujem, Mariji zahvaljujem. Samo je jedna Marija. Samo je jedna Marija, samo je jedna i to se zna. U srcu mom i srcu tvom, u srcu njenom naš jedo. Samo je jedna Marija, samo je jedna i to se zna. Ne trebam nikog osim nje, kad imam ju, ja imam sve. Kad je teško imam ju, svoju milu Mariju, da u dobro vjerujem, Mariji zahvaljujem. Samo je jedna Marija, samo je jedna i to se zna.
U srcu mom i srcu tvom, u srcu njenom naš jedo. Samo je jedna Marija, samo je jedna i to se zna. Ne trebam nikog osim nje, kad imam nju, ja imam sve. Kad je teško imam nju, svoju milu Mariju, da u dobro vjeruje, Mariji zahvaljuje. Kad je teško imam nju, svoju milu Mariju, da u dobro vjeruje, Mariji zahvaljuje. Samo je jedna Marija. Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Evo, dragi slušatelji, dragi molitelji, još jednom hvaljen Isus i Marija. Pozdrav ovdje iz našega studija, Radio Marija u Sarajevu. A od srca pozdravljam, vi vidite i čujete, odnosno ubrzo ćete i čuti, naše suradnike, volontere, njihove obitelji u Livnu. Tako mi je drago, ovo je uistinu jedan malo poseban trenutak. Zajedno smo ovdje sa našim uzoritim Vinkom kardinalom Puljićem, velikobosanskim nadbiskupom, koji je skupio snage i zdravlja i volje i želje i ljubavi da dođe s nama ovih dana, danas, sutra i preko sutra, i između evo 8 i 10 sati da zajedno napravimo jednu malu lijepu duhovnu obnovu i pripravu na sveto trodnevlje. Dakle, evo, pozdravljamo Mirka i njegovu ekipu. Ujedno zahvaljujemo što su ovako svih ovih mjeseci ustrajali svakoga četvrtka do nedavno, a od nedavno svakoga ponedjeljka moliti zajedno s vama svetu krunicu, Duhu Svetom. Ovaj tjedan, obzirom da smo u velikom tjednu, molit ćemo žalosna otajstva. I kao što sam malo prije najavio, molit ćemo i tako da ćemo jedan zbor biti uzoriti i moja malenkost, a drugi naše obitelji u Livnu.
Dakle, molit ćemo na izmjenice i krunicu. Nakon molitve Svete Krunice, naši molitelji u Livnu izmolit će one svoje redovite molitve koje moli nakon molitve Svete Krunice svakoga ponedjeljka, a nakon što izmoli te molitve, uzoriti će posvetiti sve naše obitelji bezgrešnom srcu Marijinu. Evo, Mirko, daj mi tebi riječ da pozdraviš sve slušate Radio Marije i našega uzoritoga koji je zajedno s nama večeras u molitvi Svete Krunice. Uzorito kardinala Vinka Puljića, koji je na drugoj strani linije u Sarajevu, u studiju u Sarajevu. Također pozdravljam i Pater Matu, pozdravljam i sve slušatelje, odnosno i gledatelje koji nas vide prvi put iz Livna, Radio Marije Bosne i Hercegovine. Evo, drago mi je da ćemo večeras zajedno sa našim uzoritim kardinalom i Pater Matom moliti obiteljsku krunicu, žalosna otajstva, gospodinu krunicu. Hvala lijepo na pozdravu i ja želim svaki Boži blagoslov kroz ovu molitvu, ne samo za nas koji molimo, nego za sve one koji nas čuju. Vjerovanje. Vjerujem u Boga Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Krista, Sina njegova jedinoga, Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao nad pakao, treći dan uskrsnuo od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedio desno Boga Oca svemogućega, odonud će doći suditi žive i mrtve. Vjerujem u Duha Svetoga, Svetu Crkvu Katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zao Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji neka nam umnoži vjeru. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji neka nam utvrdi upanje. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji neka nam usavrši ljubav. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Tako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja, dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama, i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji se za nas krvavim znojem. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama,
i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji se za nas krvavim znojem znojio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji se za nas krvavim znojem znojio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji se za nas krvavim znojem znojio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji se za nas krvavim znojem znojio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji se za nas krvavim znojem znojio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji se za nas krvavim znojem znojio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naš. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji se za nas krvavim znojem znojio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naš. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji se za nas krvavim znojem znojio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji se za nas krvavim znojem znojio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naš. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja, da i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. Oče naš koji jesi na nebesima, svet se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji za nas biće van bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji za nas biće van bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike,
sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj, Isus, koji je za nas bičevan bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj, Isus, koji je za nas bičevan bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Dao Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj, Isus, koji je za nas bičevan bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj, Isus, koji je za nas bičevan bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj, Isus, koji je za nas bičevan bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj, Isus, koji je za nas bičevan bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj, Isus, koji je za nas bičevan bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj, Isus, koji je za nas bičevan bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja, dovedi u raj sve duše, a osobito one kojima je najpotrebnije tvoje milosrđe. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je za nas krnjem okrunjem bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naš. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je za nas krnjem okrunjem bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naš. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je za nas krnjem okrunjem bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naš. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je za nas krnjem okrunjen bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naš. Amen.
Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je za nas trnjem okrunjen bio. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naš. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je za nas trnjem okrunjen bio. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naš. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je za nas trnjem okrunjen bio. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naš. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je za nas trnjem okrunjen bio. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naš. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je za nas trnjem okrunjen bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naš. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je za nas trnjem okrunjen bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naš. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja, i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najpotrebnije tvoje milosrđe. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Dao Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj, Isus, koji je za nas teški križ nosio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Dao Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je za nas teški križ nosio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je za nas teški križ nosio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je za nas teški križ nosio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Dao Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je za nas teški križ nosio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je za nas teški križ nosio.
Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je za nas teški križ nosio. Sveta Mario, Majko Božja, molim za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je za nas teški križ nosio. Sveta Mario, Majko Božja, molim za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je za nas teški križ nosio. Sveta Mario, Majko Božja, molim za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je za nas teški križ nosio. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja, dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najpotrebnije tvoje milosrđe. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je za nas raspet bio. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je za nas raspet bio. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je za nas raspet bio. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je za nas raspet bio. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je za nas raspet bio. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je za nas raspet bio. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je za nas raspet bio. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama
i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je za nas raspet bio. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naš. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je za nas raspet bio. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naš. Amen. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je za nas raspet bio. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naš. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bi jaše na početku, tako i sada i gazda, i u vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja, i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. Pod obranu sa Tvoje utječemo. Sveta Bogorodice, ne odbij nam molbe u potrebama našim, nego nas u svih pogibeli vazda oslobodi. Djevice slavna i blagoslovljena, Gospodjo naša, posljednice naša, zagovornice naša, sa svojim nas sinom pomiri, svojemu nas sinu preporuši, svojemu nas sinu izruči. Amen. Sveti Mihajle, Arhanđele, brani nas u boju, protiv patosti i zasjeda džavolski, budi nam zaklon, neka mu zapovjedi Bog, ponizno molimo, i ti Vojvodo vojske nebeske, Sotonu i druge duhove zlobne, koji svijetom obilaze na propast duša, božanskom jakošću upakao protjeraj. Amen. O presveto srce Isusovo, smiluj nam se. O presveto srce Isusovo, smiluj nam se. O presveto srce Isusovo, smiluj nam se. Gospodine Isuse, milostivo pokori sve naše domove, gdje živimo i boravimo, i sve neprijateljske navale od njih odstrani. Tvoji sveti anđeli neka u njima prebivaju i blagoslov Tvoj neka bude uvijek nad svima nama. Amen. Dobri i vječni Bože, pošalji svog svetog anđela s nebesa, neka nas čuva i krijepi, štiti i pohađa, pomaže i brani od svakog zla i grijeha, bolesti i uroka i svake paklene sile i tame, ovu noć i sutrašnji dan, po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Evo sad će nam uzoriti, posvetiti sve naše obitelji bezgrešnom srcu Marijinu. Izvolite uzoriti. Bezgrešna Djevice Mario, Majko Isusova i Majko naša, Tvome bezgrešnom srcu posvećujemo sve hrvatske obitelji. Ti si majka naše prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. Po tebi zahvaljujemo dobrom Bogu za sve što proživjesmo i proživljavamo i što svojim zagovorom očuvala naš opstanak na rodnoj grubi. Prikazujemo ti svoju sadašnjost, tako tešku izranjenu ne samo minulim ratom i nemilim poraćem, nego i sadašnjost punu neizvjesnosti i nesigurnosti zbog neuspostavljena pravednog društva. Tvoj mačinski zagovor ispunja nas pouzdanjem da ćeš nas i u buduće okupljati u svojim crkvama i svetištima. Tu se okupljaju tvoja djeca da mole tvoj zagovor i da slave tvoga sina kojemu su pridružena u nebeskoj slavi. Posreduj kod svoga sina da nam ulijeva izdržljivost u svim kušnjama. Pomozi nam svojim zagovorom da se ukloni svaki strah i neizvjesnost,
da svi ranjeni mržnjom izliječe rane praštanjem i pomirenjem, da svi raspršeni vrate u rodne krajeve i sprose svima veću spremnost na žrtvu, kako bi naš narod opstao tamo gdje je nikao i obikao, rastao kroz vjekove i sprosi nam čvrstu nadu i pouzdanje u Boga da smjelo kročimo u ovim vremenima na ovim prostorima. U tvoje majčinsko srce stavljamo sve patnje bolesnika, ranjenika, ožalošćeni te agoniju umirućih. Nadom ispuni sve očajnike, pridigni klonule duhom i sve koje su prisutni životnim križevima, posljedicima nepravde, neimaštine, kušnje bolesti. Prikazujemo ti i one koji su u krizi vjere izgubili upouzdanje u Boga zbog proživljavanja raznih kušnja. Posvećujemo ti svoju rodnu grudu, krvlju, suzama i znojem natopljenu, koje domovinom zovemo. Posvećujemo ti sva poharana i opustešena obiteljska gognjišta, rastirane župske zajednice, sve neobavljene, neobnovljena uzgarišta. Posvećujemo ti sve svoje žuljeve i sav znoj, suza i strah s našim mukama. Na osobiti način tvoje majčinskoj Srbi predajemo zaboravljene roditelje i stare osobe, napuštenu djecu i mlade. Isprosi nam snagu Duha Svetoga da izdržimo životne kušnje, ustrajemo vjerni Bogu te postojano služimo crkvi i svome ispaćenom narodu. Dušo duše Hrvatske, Isusova mati, sunce naših stradanja ne prestaje sjati. Primi ovu posvetu svih nas koji smo povezani u vjeri i molitvi. Izmoli nam kod svoga sina potrebni blagoslovi mir, kako bi u slozi i miru, u jednakopravnosti i postojanosti svjedočili da smo djeca Božja pod tvojom moćnom zaštitom i zagovorom. Amen. I evo prije zaključnog blagoslova da zahvalim i našoj molitvenoj zajednici, odnosno zajednici Rastimo u Gospodinu, karizmatskoj zajednici iz Livna. Koliko sam vidio, tamo je Mirko, Josip i ostali članovi, ali evo ja bih vas zamolio da se vi poimenice predstavite koje s nama večera zajedno molio krunicu. Molili ste je kao zajednica, ali toliko sklada, toliko ujednačenost u vašoj molitvi da se vidi da se ta molitva moli u obitelji, ali i u zajednici. Pa evo Mirko, ako želiš, ako možete, kratko se poimenice predstaviti. Može, može, evo krenit ćemo od... Josip. Da, Borka. Ana. Josip. Karla. Antonija. Barbara. Marija. Dajana. I za tehniku Mirko. Eto, hvala lijepo, baš ste lijepo jednačeno molili, kao jedan glas, tu je nama isto za tehnikom Milorad, a uzoritom isto tako lijepo hvala. Ne znam prije koliko je vremena zadnji puta bio u našem studiju, još uvijek, evo jučer smo razgovarali o detaljima ove današnje naše obnove, odnosno obnove kroz ova tri dana, jednak žar, svježina, volja davati se. Poticati, moliti, obnavljati, podijeliti ono što je u sebi skupio. Uzoriti, hvala lijepa na ovoj večeri. Ako Bog da, vidimo se i sutra. Evo, izvolite. Bogu hvala, hvala i vama na ovom molitvenom zajedništvu. Sada zazivam Boži blagoslov, ne samo za vas koji nas pratite preko radiovalova ili preko elektronskih medija, nego blagoslivam svu našu domovinu, sve žitelje u njoj, bilo one koji su kod kuće ili u bijelome svijetu. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Budi me, Gospodin, blagoslovljeno. Od sada i do vijeka. Pomoć je naša u imenu Gospodina. Koji je stvorio nebo i zemlju. I blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Amen. Na spasenje bilo. Hvaljen Isus i Marija. Uvijek bilo. Hvaljen. Thank you.
Čujemo, čujemo.